Više od 200 mladih iz Bosne i Hercegovine, Makedonije, Slovenije i Belgije posjetilo je Beograd u sklopu projekta Kultura, novi trendovi, nove priče, sa ciljem da se druže i unaprede svoja znanja o savremenoj umetnosti. Domaćin projekta je opština Vračar. Ovaj projekat je podržan od strane Evropske unije kroz program Evropa za građane i građanke, pre svega zato što Evropska unija smatra jako važnim mobilnost u kulturi, koja pre svega podstiče i osnažuje mlade na saradnju i na pomirenje pre svega u regionu Južne i Jugoistočne Evrope. Također daje im priliku da pre svega umetnicima prošire svoje tržište, predstave svoja dela novom auditorijumu i naravno naprave novu mrežu među svojim koleginicima i kolegama. U udruženju građana BUM, koje se već 18 godina bavi mladima u oblasti kulture, kažu da su inicijativu za taj projekat pokrenuli kako bi pomogli omladincima da kroz umetnost i kulturu bolje upoznaju sebe i svet u kome žive, ali i da razmene znanja sa vršnjacima u regionu. Nama je sad posebno zadovoljstvo da možemo da pričamo i o evropskom identitetu, pošto upravo mi Evropi pripadamo, i sve te teme koje su vezane za evropsko građanstvo, za mobilnost mladih, za obrazovanje. Nama je cilj da tokom ovog događaja mladi međusobno razmene, budući da su nam partneri iz regiona, iz Makedonije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, tako da imamo čast da ugostimo mlade ljude iz svih tih zemalja. Ova manifestacija daje i mogućnost umetnicima da svoj rad predstave širem auditorijumu. Iz programskog saveta Oktobarskog salona poručuju da su organizovali dolazak mladih ljudi iz čitavog regiona, kako bi posjetili jednu od, kako kažu, najznačajnijih izložbi u ovom delu sveta.